U Univerzitetskom gradu u Banja Luci nova zgrada Arhitektonskog, Građevinskog, Geodetskog i Šumarskog fakulteta. Sredstva za završetak radova obezbijedila je vlada Srpske. Zgradu su projektovali i aktivno učestvovali u njenoj izgradnji stručnjaci sa Arhitektonskog fakulteta. Osnovni zadatak institucije Srpske je ulaganje u visokoškolske ustanove, obrazovanje i napredak mladih i njihov ostanak. U novoj akademskoj godini studenti Arhitektonskog, Građevinskog, Geodetskog i Šumarskog fakulteta zakoračili su u novu zgradu površine 7300 metara kvadratnih. Slušati predavanja i pripremati ispite u novim kabinetima za studenta građevinarstva Srđana Domazeta predstavlja i jedno novo poglavlje u životu. Imali smo dvije lokacije ovdje u kampusu, znalo se dešavati da se ide ujutru na jednu lokaciju, uveče na drugu lokaciju, mnogo je bilo hodanja. Nismo imali adekvatne laboratorije, danas ovom novom zgradom koja će se otvoriti će sve to biti poništeno i krećemo sve na jednom mjestu, imamo fenomenalne uslove. U novom objektu školovat će se visokostručni kadar, sposoban da odgovori svim naučnim izazovima i oblastima. Danas u zgradi koju smo sami projektovali, aktivno učestvovali u njenoj izgradnji i sa ponosom možemo reći da je ovo u stvari ne samo novi dom našeg fakulteta, nego novi dom kompletne graditeljske struke u Srpskoj. Nadamo se da ćemo opravdati očekivanja u našem budućem radu, da ćemo sa našeg fakulteta u oblasti šumarstva imati bolje inženjere i kvalitetnije radnike koji će razvijati taj sektor u budućnosti. Republika Srpska izdvaja znatna sredstva za školovanje studenata, a dokaze i nova zgrada u koju je uloženo 11,7 miliona maraka. Dokazali smo da možemo, dakle da možemo i projektovati, da možemo i završiti izvođenje radova na ovoj zgradi i da možemo nadzirati kvalitet izvedenih radova. Sve su to uradili kapaciteti kojima raspolaže Republika Srpska. Ova zgrada je rezultat naše pameti Republike Srpske. Do kraja je dovedena. Bez jedne marke iz kreditnih fondova je završena i ona vam pokazuje da je Republika Srpska sposobna, autarkična i samodrživa i u 21. vijeku i tako će ostati. Za zvaničnike Srpske ovo je veliki uspjeh. Ponosni su što će ovaj objekat koristiti buduće generacije u sticanju znanja koja su univerzalna i time prezentovati Srpsku u svijetu. Republika Srpska je ovdje izdvojila vlastite sredstva iz budžeta. Ovo nije išlo na teret sredstava univerziteta, nego su bila grant sredstva. Smatrali smo da ovo treba da uradimo. Meni zadovoljstvo što sam na različitim pozicijama u okviru institucija Republike Srpske mogla da učestvujem u donošenju odluka na osnovu kojih su nicali, dakle, i naši novi fakulteti, ali isto tako i naši studentski domovi, što smo zajedno donosili određene važne odluke kojima su se, dakle, pravili uslovi za što jeftinije studiranje, tako kažem, odnosno na cijelu našu regiju. Gradnja objekta počela je 2012. godine, a sredstva za završetak radova obezbijedila je vlada Republike Srpske. Dva fakulteta su sada pod jednim krovom i u novim prostorijama nakon 27 godina.